Predstavnik komande ukrajinske vojne avijacije Jurij Ignat izjavio je da sistemi protivvazdušne odbrane koje Kijev ima u naoružanju ne mogu da se suprotstave ruskim raketnim napadima. Danas, 17. novembra, rad protivvazduhoplovne odbrane nije bio toliko uspešan kao u vreme ranijih raketnih napada. Ovoga puta nismo uspeli efikasno da iskoristimo protivvazdušnu odbranu. Neprijatelj je iskoristio maršrute koje zbunjuju naše sisteme. Razlog je to što Ukrajina nema dovoljno, što mi stalno naglašavamo, sredstava protivvazdušne odbrane da bi radila dovoljno efikasno, rekao je Ignat. Prema njegovim rečima, za 100% rezultat snagama odbrane je sada potrebno više takvih sistema, kao što su nemački IRIS-T, SLM ili norveški NASAMS, koja Ukrajina već posjeduje u naoružanju. On je dodao da njih nema dovoljno za suprotstavljanje realnim pretnjama. Sve što ulazi u njihov domet su krstareće rakete ili bespilotne letelice, te komplekse obaraju. Zbog toga ponovo molimo Zapad da nam da više sistema raznih tipova, rekao je Ignat. Savjetnik šefa kancelarije ukrajinskog predsjednika Aleksej Arestović izjavio je ranije da Zapad isporučuje velike količine oružja Ukrajini, a da je pre svega reč o raznim PVO sistemima.